I mnogo razloga da napune gradski stadion u Prištini. Sunčano vreme, protivnik dostajan poštovanja, a ljubimac Vokri predvodio je navalu crno-beli. Ipak i u ovakvom sportskom ambijentu mreže su ostale netaknute, iako su fudbaleri Prištine i Partizana stvorili po nekoliko zrelih prilika. U prvom poluvremenu uzbuđenja dolaze posle 27. minute, kada su protivnici stvorili po jednu veoma lepu šansu. Prvo je Murići poslao pravi projektil pored gola pouzdanog Omerovića, da bi odmah u sljedećem napadu agilni Župić oštrim udarcem uzdrmao stativu Stefanovića. Do odmora bolja igra Prištine. Odbrana Partizana i Omerović tri puta dolaze u velika iskušenja. U 38. minutu bek Morina prokockao je 100% priliku. Veliku šansu imao je Sahiti u 42. minutu, a u poslednim trenucima pre odmora kapiten Prištine Murići lako je mogao da savlada Omerovića. U drugom poluvremenu lepršava igra sa kratkim pasovima kao da najavljuje miroljubiv ishod ovog susreta. U 65. i 70. minutu Vučićević je dva puta bio u prilici, ali je Stefanović oba puta bio na pravom mestu. U korektnoj i fair igri sudija Ćolić iz Sarajeva obavio je svoj posao besprekorno.